Poštovana predsjednice opštine Gusinje, poštovani predsjedniče Skupštine opštine Gusinje, poštovani predstavnici vladinih službi i diplomatskog kora, poštovane odbornice i odbornici lokalnog parlamenta, poštovani upošljeni u lokalnoj samoupravi, poštovani predstavnici dijaspore, poštovani predstavnici medija, dobrodošli na treću svečanu sjednicu Skupštine opštine Gusinje povodom Dana opštine Gusinje. Nderuara kryetare e Komunës së Gucisë, i nderuar kryetari i Kuvendit të Komunës së Gucisë, të nderuar përfaqësues të shërbimeve shtetërore dhe korit diplomatik, të nderuar këshilltarë dhe këshilltarë të parlamentit lokal, të nderuar të punësuar në veçeverisin lokale, të nderuar përfaqësues të diasporës, të nderuar përfaqësues të medjave, mirë se vini në seancën e tretë solemne të Kuvendit të Komunës së Gucisë me rastin e ditës së Komunës së Gucisë. Pozivam predsjednika Skupštine opštine Gusinje, gospodina Bujara Hasanđekaja, da uzme riječ i otvori treću svečanu sjednicu Skupštine opštine Gusinje. Ftoj kryetarin e Kuvendit të Komunës së Gucisë, zotin Bujar Hasanđekaj, që ta merr fjalën dhe të hapë seancën solemne. Poštovane dame i gospodo odbornici, poštovana predsjednice opštine, uvaženi gosti, poštovani ministar javne uprave gospodin Maraš Dukaj, poštovani ministar rada i socijalnog staranja gospodin Admiro Adrović, poštovani državni sekretar u Ministarstvu zdravlja gospodin Elvis Omeragić, poštovani državni sekretar u Ministarstvu kapitalnih investicija gospodin Admir Šahmanović, poštovani državni sekretar u Ministarstvu javne uprave gospodin Agron Comaj, poštovani predsjedniče Pobratimske opštine Peći, gospodin Gazmen Muadžeri, poštovani predsjednici opštine Novog Pazara, gospodin Nihad Biševac, poštovani predsjednici zajednice opština, gospodin Refik Bojačić, poštovani predsjednici Subnora, gospodin Zufdija Hodžić, poštovani predsjednici Skupštine opštine glavnog grada Podgorice, gospodin Đorđe Suhi, poštovani predsjednici opštine Rožaje, gospodin Rahman Husović, poštovani predsjednice Skupštine opštine Rožaje, gospodin Almir Avdić, poštovani predsjednici opštine Petnica, gospodin Samir Agović, poštovani predsjedniče opštine Plav, gospodin Nijad Canović, poštovana predsjednice Skupštine opštine Plav, gospođa Jasmina Cikotić, poštovani potpredsjedniče opštine Ucin, gospodin Besir Sela, poštovani menadžer opštine Berane Milan Lekić, poštovani pomoćnici upravne privode i carina gospodin Andrija Četković, poštovani biznismen i humanista Aris Bršvak, poštovani koordinator etika Abdulrahman Toprak, poštovani predsjednice Beslamskog Alen Efendija Šabović, poštovani predstavnici udruženja u dijaspori, poštovani dijasporo, poštovani direktori i predstavnici javnih lokalnih preduzeća i ustanova, uvaženi predstavnici medija, dame i gospodo, dragi građani opštine Plav. Imam veliku čast i zadovoljstvo da vas u ime Skupštine opštine Gusinje i u svoje lično ime poželim dobrodošlicu i da vam se zahvalim što ste svojim prisustvom uvećali svečanost povodom Dana opštine Gusinje. Na samom početku ove sjednice pozivam uvaženu Đulju Peninku da intoniranjem himne i time otvori svečanu sjednicu opštine Gusinje.
nderuara zonja dhe zotëri, të nderuara kryetari i komunës, të nderuar musafir, i nderuar ministri i administratës publike zoti Marash Dukaj, i nderuar ministri i punës dhe kujdestit social zoti Admir Adrović, i nderuar sekretari shtetëror në Ministrinë e Shëndetësisë zoti Elvis Omeragić, i nderuar sekretari shtetëror në Ministrinë e Investimeve Kapitale zoti Admir Shahmanović, i nderuar kryetari i komunës së Vllazëruar të Pejës zoti Gazmend Muhaxheri, i nderuar kryetari i komunës së Roj Pazarit zoti Nihat Bishevac, i nderuar kryetari i Unionit të Komunave në Maltezi zoti Refik Bojaxhić, i nderuar kryetari i Sulmorit zoti Zufdia Hoxhić, i nderuar kryetari i Kuvendit të Kryeqytetit të Podgoricës zoti Gjorgje Suhi, i nderuar kryetari i komunës së Rozhajit zoti Raman Husović, i nderuar kryetari i Kuvendit të komunës së Rozhajës Almir Avdić, i nderuar kryetari i komunës së Petnicës zoti Samir Agović, i nderuar kryetari i Kuvendit të komunës së Petnicës zoti Mehmet Adrović, i nderuar kryetari i komunës së nderuar kryetari i Kuvendit të komunës së Petnicës zoti Anela Muratović, i nderuar kryetari i Kuvendit të komunës, i nderuar kryetari i komunës së Plavë Nihat Canović, i nderuar kryetari i Kuvendit të komunës së Plavë zonja Jasmina Cikotić, i nderuar menaxheri i komunës së Berar zoti Milan Xhepi, të nderuar humanist, biznesmen, i nderuar humanist zoti Haris Bershfak, të nderuar përfaqësues të shoqatave tona në diasporë, e nderuar diasporë, të nderuar drejtorë dhe përfaqësues të ndërmarrjeve dhe institucione publike dhe lokale, të nderuar përfaqësues të mediave, zonja dhe zotëri, të nderuar qytetarë të komunës së Kusisë. Kam derë dhe kënaqësinë e madhe që në emër të Kuvendit Komunal të Kusisë dhe në emrin tim personal t'ju përshëndes dhe t'ju uroj mirëseardhje dhe t'ju falenderoj për prezencën tuaj që keni bërë këtë ditë madhështore për solemnitetin e ditës së komunës së Kusisë. Në fillim ftoj të nderuar në Xhulie Peligun që intonoj himnin dhe me këtë rast të hap seancën solemne të Kuvendit Komunal të Kusisë. Ju falenderoj. Oj svetla majska zoro, oj svetla majska zoro, majko nasza crna goro, majko nasza crna goro, sin
9. avgust je važan dan, dan oslobođenja naše opštine. Opštine koja je jedna od najmlađih i jedna od najmanjih opština u Crnoj Gori, ali sa velikim potencijalom za razvoj, a posebno za razvoj turizma i poljoprivrede. Svi mi zajedno treba damo svoj doprinos kako bi naše potencijale iskoristili i valorizovali na najbolji mogući način, kako bi ostvarili naš osnovni cilj, a to je zapošljavanje mladih ljudi i njihov ostanak na ovim prostorima. Mi kao Skupština opštine od zadnje svečane sjednice održali smo 4 redovne sjednice. Donijeli smo set važnih odluka, zaključaka i ostalih normativnih akata, a sve u skladu sa planom i programom rada Skupštine. U cilju boljeg i efikasnog funkcionisanja lokalne samouprave, doprinosu ekonomskog razvoja i kvalitetnije saradnje sa civilnim sektorom. Zakonitost, efikasnost, funkcionalnost i posvećenost interesima građana je ono u čemu se zasniva naš rad Skupštine. Uspostavili smo saradnju sa drugim opštinama i institucijama u državi i u regionu kako bi doprinijeli boljem standardu života naših građana. Rezultat toga, osim dobrosusjedskih odnosa, sa brojnim projektima su već, još brojni projekti su koji su doprinos toga, koji se jedan dio ti realizuje, a jedan dio ti su u fazi realizacije. Dame i gospodo, ovaj dan je ujedno i prilika da se zahvalimo svima onima koji su pomagali i pomažu našu opštinu, a posebno bi se zahvalili našoj dijaspori koja je uvijek bila spremna da pomogne našim sugrađanima na bilo koji način shodno njihovim potrebama. Također je veoma važno napomenuti da je naša opština prepoznata po multietničkom skladu i suživotu, jedno od najboljih primjera u našoj državi, a i šire. Još jednom vas pozdravljam u ime Skupštine opštine Gusinje i u svoje lično ime, građanima opštine i svima vama čestitam dan opštine Gusinje. Të nderuara zona e 3, të nderuara kryetarë komunës, të nderuar përfaqësues, edhe një herë dëshiroj t'ju falenderoj përzemërsisht për pjesëmarrjen tuaj që na keni nderuar në këtë ditë solemne. 5 gushti është një ditë e rëndësishme për komunën tonë. Është dita e shtjerimit të komunës sonë. Është njëra ndër komunat më të vogla dhe më të reja në shtetin tonë. Mirë po, me një potencial shumë të madh për zhvillim e në veçanti për zhvillimin e turizmit dhe të bujqësisë. Të gjithë ne së bashku duhet të japim kontributin tonë maksimal, që këto potenciale t'i shfrytëzojmë në maksimum për të mirën e qytetarëve të komunës sonë. Ne si kuvend, që nga seanca e fundit, kemi mbajtur 14 të rregullat të Kuvendit Komunal të Gucisë, në të cilat kemi marrë vendime të ndryshme në të mirën e qytetarëve tonë për të vetmin qëllim, për të përmirësuar standardet e jetesës së qytetarëve tonë. Lidhshmëria, efikasiteti dhe funksionaliteti është baza mbi cilën ne si kuvend funksionojmë. Ne si kuvend komunal kemi bërë bashkëpunim edhe me komunat e tjera në Maltezi edhe në rajon. E kretë kjo si qëllim për të përmirësuar standardin e qytetarëve tonë. Me këtë rast kemi bërë edhe projekte të ndryshme të bashkëpunimit ndërkufitar, në veçanti ato të IPA programeve si me komunën e Pejës, me komunën e Pukës e të tjera. Për pos kësaj, që kjo ka një efikasitet dhe një arsyeshmëri për përmirësimin e standardeve tona, kjo jep edhe një bashkëpunim ndërmjet njerëzve andej dhe këndej kufinit. Të nderuar pranishëm, kjo ditë është edhe një rast i veçantë për të shfrytzuar, për të falenderuar të gjithë ata që kanë punuar dhe kontribuar për të ndihmuar komunën tonë. Në veçanti dua të shfrytëzoj rastin që të falenderoj diasporën tonë, e cila asnjëherë dhe asnjë moment nuk ndali kontributin e tyre për komunën tonë. Gjithashtu është shumë e rëndësishme të ceki se komuna jonë është një komunë e cila në vete përmban një pozitë mirë në mes të popujve që gjenden e ta, një bashkëpunim ndërmjet popujve që jetojnë në komunë dhe kjo është një pasuri e veçantë e komunës sonë. Edhe një herë shfrytëzoj rastin që ditë juve të përshëndes dhe t'ju uroj ditën e komunës. Ju faleminderit. A sada pozivam predsjednicu opštine da uzima riječ. Hvala vam. Tani ftoj kryetarën e komunës ta marrë fjalën.
Uvaženi gosti, dame i gospodo, poštovane odbornice i odbornici, predstavnici dijaspore, predstavnici vjerskih zajednica, čast mi je i zadovoljstvo da vas u ime građana Gusinja, u ime opštine Gusinje i u svoje lično ime pozdravim i poselamim, poželim dobrodošlicu i zahvalim što ste danas ovdje sa nama na svečanoj sjednici Skupštine opštine Gusinje povodom obilježavanja 5. avgusta Dana opštine Gusinje. Opština Gusinje danas slavi svoj dan, 5. avgust, dan kada su jedinice 5. Crnogorske proletarske brigade oslobodile Gusinje. Dan koji simbolizuje antifašizam kao jedno od najvećih civilizacijskih vrijednosti i borbe protiv svih oblika mržnje, zla i ljudske pošasti i neprestane težnje svakog pojedinca, svakog naroda, vjerske ili etičke grupe za slobodom, pravdom, jednakošću i životom dostojnim čovjeka. Gusinje se pominje još u 14. vijeku kao karavanska stanica na putu Dubrovnik-Kotor, Skadar, Peć-Dubrovnik, Carigrad. Kroz naselje je tada prolazio veliki broj trgovaca i pratilaca karavana. U tursko doba bio je centar Gusinjske nahije i imalo razvijene upravne, zanatske i trgovačke funkcije. U geografiji Kosovskog vilajeta, objavljene jula 1852. godine, pored ostaloga piše da je Gusinje velika kasaba koja ima 1500 kuća, 5 džamija, 8 vjerskih škola, 1 ruždiju, 350 dućana, 7 hanova i 27 kahvedžinica. Francuski konzul Skadru Ekar juna 1859. godine posjetio je Gusinje i upisao u svojoj bilježnici: Varoš Gusinje ima 350 dućana, Gusinjani su vješti trgovci, poznati trgovci. U periodu od 1906. do 1908. u Gusinju je boravio dr. Jovan Cvijić, koji je zapisao da Varoš Gusinje broji 6202 stanovnika. Poslije Drugog svjetskog rata Gusinju je povraćen status opštine, ali 1953. godine reformom opštinskih samouprava gubi taj status, da bi 2014. godine Skupština Crne Gore Gusinju povraćen status opštine. Želim ponovo sa ovog mjesta da se zahvalim svima koji su tome doprinijeli. Dobrodošli u Gusinje, mjesto ispod prokletija, koje sa svojim vrhovima, od kojih su 2 najviša u Crnoj Gori, nadaleko poznatom dolinom Grebaja, čuvenim ali pašenim izvorima, prelijepom dolinom Usanja, vodopade Grlja, Oka, Skakavice, Zeletina i Popadije, koje svake godine posjećuju i u njima uživaju turisti iz svih krajeva svijeta. Prelijepa priroda sa svojim ekosistemom, domaća i zdrava hrana, razvoj turizma i valorizacija turističkih potencijala, razvoj poljoprivrede i ekološki čista sredina su svakako strateške grane našeg razvoja. Dobrodošli u Gusinje, kod ljudi velikog srca, čiste i otvorene duše koje svakog dobronamjernog gosta i putnika dočekuju širom raširenih ruku i znate već kako se kaže: dobrodošli u Gusinje, u centar svijeta, pa ko ne vjeruje neka mjeri. Lokalna samouprava u prethodnom periodu sprovela je niz investicionih aktivnosti vezanih za izvođenje radova na građevinskim objektima, kao i aktivnosti vezanih za izradu i pripremu projektne dokumentacije neophodne za realizaciju planiranih projekata. Navešću neke od njih. Usvojeni prostorno-urbanistički plan sa detaljnom razradom i njegovim usvajanjem stvorili su se uslovi za realizaciju kapitalnih projekata i za privlačenje investitora. Završen je most na rijeci Vruji vrijednosti 383.000 eura. U toku su aktivnosti koje prethode raspisivanju tendera za izvođenje radova na višemilijonskom projektu uređenja korita rijeke Grnčar od granice Republike Albanije do sastanaka dužine oko 6 km. Raspisan je tender za izbor izvođača za rekonstrukciju glavne gradske ulice Trga. Prva faza, gdje je predračunska vrijednost projekta iznosi 890.000 eura. Raspisan je tender za rekonstrukciju mosta na rijeci Ljuči vrijednosti oko 114.000 eura. Urađen je glavni projekat puta, lokalnog puta Gusinje-Gusenje u dužini 1,3 km. Urađen je glavni projekat sanacije mosta na rijeci Grnčar na ulazu u Gusinje. Urađen je projekat izgradnje pješačke staze do Lipašinih izvora. Urađen je projekat rasvjete za Dosuđe.
Urađeno je idejno rješenje za parking u naselju Bedluci. Revidovani su projekti cjevovoda za navodnjavanje Gusinskih polja kao i projekat rekonstrukcije Grčarske ulice. Uredno je, vjerujemo da će projekat rekonstrukcije puta Gusinje-Grebaje, koji je višemilijonski, biti uvršten u kapitalni budžet vlade Crne Gore. Urađeno je preslačenje novim asfaltom Sarajevske ulice i izvršeno saniranje udarnih rupa na teritoriji opštine. Rađena je kao i prethodnih godina vertikalna i horizontalna signalizacija, postavljen je infoturistički objekat, u toku su završne aktivnosti na otvaranju stanice hitne medicinske pomoći u Gusinju. U toku je realizacija prekograničnog projekta Kulturno nasljeđe blago međugraničnog regiona donator Evropska unija, vrijednost projekta 358.000, projekat realizuju opštine Gusinje i Peć. Također, u toku je realizacija projekta Zero Waste Gusinje. Zero Waste je Gusinje prvi Zero Waste grad u Crnoj Gori, donator Evropska unija kroz program prekogranične saradnje, vrijednost projekta 563.000 eura. Na regionalnom samitu preduzetnika Srednje i Jugoistočne Evrope 300 najboljih, koji je u Dubrovniku krajem oktobra mjeseca okupilo više od 110 privrednika i lokalnih samouprava koji predvode ekonomski i društveni razvoj, opštini Gusinje uručena je prestižna međunarodna nagrada Global Lokal, koja se dodjeljuje najboljim lokalnim zajednicama za kreiranje dobrog ambijenta za razvoj preduzetništva u Srednjoj i Jugoistočnoj Evropi. Međunarodni komitet za dodjelu nagrada donio odluku da opština Gusinje bude jedan od 14 laureata u ovoj kategoriji od ukupno 134 predložena kandidata, koliko ih se nadmetalo za pomenuto priznanje. U toku je Gusinjsko kulturno ljeto koje se brojnim i svakodnevnim kulturnim, sportskim i muzičkim aktivnostima i dešavanjima čini našu opštinu prepoznatljivom i veoma posjećenom turističkom destinacijom. Tradicionalni turnir u malom fudbalu Elmaz Mazo Čekić, čiji su sponzori i organizatori društvo iz Njujorka i opština Gusinje, već prelazi okvire Crne Gore i postaje međunarodan. Planirano održavanje Prokletije Skyrunning, sportsko-turističkog događaja aktivnog odmora, jedan je od najvećih događaja u regionu. Također, turistička infrastruktura opštine obogaćena je za dodatnih 17 km novog kraka međunarodno nagrađivanog turističkog proizvoda Vrhovi Balkana. Izvršena je kupovina upravne zgrade agrokooperative Aljo Hot, čime je opština Gusinje postala vlasnik značajne nekretnine u centru grada. Gusinje je dobilo i dječje igralište Saniha Playground kao donaciju, poklon našeg biznismena iz Njujorka Begana Čekića, gdje je i opština kroz dodjelu zemljišta dala svoj doprinos. Ono što nijesmo uspjeli da uradimo, odnosno stavimo u funkciju, a što je svakako kao servis građanima opštine potrebno i neophodno, je završetak rekonstrukcije zgrade policije i otvaranje ekspoziture neke od poslovnih banaka. I pored intenzivnih pregovora i razgovora i datih obećanja, taj posao do danas nismo uspjeli da dovedemo do kraja, tako da aktivnosti usmjerene u tom pravcu ostaju jedan od prioriteta našeg budućeg rada. Želim da naglasim da sve ove i sve buduće aktivnosti se rade uz podršku vlade i države i u lokalnoj samoupravi će uvijek imati pouzdanog partnera. Hoćemo zajedno da razvijamo i gradimo Gusinje. Posebnu zahvalnost posvećujemo našoj dijaspori iz Njujorka i ostatka Sjedinjenih Američkih Država, Zapadne Evrope, Sarajeva, Skoplja, Prištine, Ljubljane, Beograda, Zagreba, Australije i Japana i mnogih drugih mjesta za svu pomoć i neprestanu brigu s koju svih ovih godina, ne žaleći ni truda, ni vremena, ni novca, pružaju i ispoljavaju za svoj rodni kraj. Gusinje i Crna Gora su njihova kuća, oni su isto kao i mi svoji na svome, tako je bilo, tako će i ostati. Lokalna samouprava u svom dosadašnjem radu pokazala odgovornost, znanje i stručnost, za sada je finansijski stabilna, uredno izmiruje sve svoje obaveze prema zaposlenima, dobavljačima i javnim ustanovama čiji je osnivač. I dalje će nastaviti da u skladu sa svojim finansijskim mogućnostima pomaže građane koji su u stanju socijalne pomoći, stipendira najbolje studente, daruje novorođenu djecu i uspješne sportiste. I na kraju svim odbornicama i odbornicima, građanima Gusinja i našoj dijaspori čestitam dan opštine. Hvala vam. Hvala predsjednici Čekić. Telegrame podrške
odnosno telegrame čestitke povodom dana opštine Gusinje uputili su gospodin Milo Đukanović, gospođo Čekić, gospodine Hasanđekaj. Povodom 5. avgusta dana opštine vama, odbornicima i svim građanima Gusinja upućujem najsrdačnije čestitke i najbolje želje za dalji uspješan rad. Gusinje je kroz vijekove postojanja u kome su se smjenjivale i prožimale civilizacije i kulture, očuvanjem univerzalnih vrijednosti multietničkog, multikulturalnog i multikonfesionalnog sklada postalo putokaz kako se na trajan način istinskim suživotom spajaju ljudi. Opština otvorenih vrata za sve dobronamjerne svoju sliku i vrijednost šalje čitavom svijetu i kroz brojnu dijasporu koja generacijama doprinosi razvoju i prosperitetu Gusinja. Infrastrukturno povezivanje Crne Gore i ravnomjerni regionalni razvoj daće značajne mogućnosti boljoj valorizaciji bogatih prirodnih resursa Gusinjskog kraja. Uvjeren da će pregalaštvo lokalnog rukovodstva uz podršku državnih institucija i dijaspore uvijek privržene Gusinju i Crnoj Gori doprinijeti poboljšanju kvaliteta života građana Gusinja. Još jednom vam čestitam dan opštine i upućujem srdačne pozdrave. Predsjednik Milo Đukanović. Zonja Čekić, Zotja Hasanđekaj. Mirasile 5 kushtit ditës së komunës, juve këshilltareve dhe qyteteve dhe gjithë qytetarëve të Gucisë që dërgoj urimet më të përzemërta dhe dëshirat më të mira për punë të suksesshme të me tutjeshme. Gucia përgjatë eksistencës shekullore në të cilin janë ndërruar dhe përzirë civilizime dhe kultura, me ruajtjen e vlerave universale të harmonisë multietnike, multikulturore dhe multikonfesionale, është bërë ultregues se si në mënyrë të përhershme dhe bashkëjetesin e vërtet bashkohen njerëzit. Komunë me dyrë të hapura për të gjithë dashamirët, fotografinë e vetë dhe vlerat i dërgon të gjithë botës, dhe përmes diasporës së madhe, cila me gjenerata kontribon për zhvillimin dhe prosperitetin e Gucisë. Lidhja infrastrukturore, marrja të zi, zhvillimi balancuar rajonar do të japë mundësinë të rëndësishme për valorizim me të mirë të resurseve të pasura natyrore të rajonit të Gucisë. Me besimin që përpjektet e udhëheqjes lokale me mbështetje në institucioneve shtetërore dhe diasporës të lidhur çdo me Gucinë dhe malin e zi, do të kontribojë në përmirësimin e kualitetit të jetës së qytetarëve të Gucisë. Edhe njëherë ju uroj ditën e komunës dhe ju dërgoj përshëndetje të përzemërta. Milo Đukanović. Čestitku povodom dana opštine Gusinje uputio je i predsjednik vlade gospodin Dritan Abazović, predsjednici opštine Aneli Čekić i predsjedniku skupštine opštine Bujaru Hasanđekaju. Gusinje je satkano od živopisnih krajolika koji su izvanredna razvojna šansa sjeveroistoka Crne Gore. Jedan od primarnih ciljeva sticanja statusa opštine jeste zaustavljanje negativnih efekata ekonomske migracije. Taj cilj treba da bude konstantno u fokusu lokalne samouprave. Otvaranje graničnog prelaza sa Albanijom i bolje povezivanje sa Podgoricom čini prekretnicu u razvoju Gusinja. Najbogatija vodoizvorišta pijaće vode u državi, izuzetni šumski resursi, dostupnost svih 12 mjeseci, pogodnosti za razvoj ljetnjeg i zimskog eko, ruralnog, zdravstvenog i elitnog turizma. Skijaški potencijal, mogućnost razvoja ribarstva, prednosti za farmerski način gajenja i održavanja domaćinstava i uvezivanja srednjih i malih proizvođača hrane, kako bi turistički proizvod i ponuda bili sasvim autohtoni. Samo su dio resursa i potencijala koje tek treba kapitalizovati realizacijom ozbiljnih održivih projekata. Pomenutome treba pridružiti financijski impuls dijaspore, koja u kontinuitetu iskazuje interesovanje i potrebu za investiranjem, kako bi sa zavičajem intenzivnije dijelila životnu perspektivu. Prepoznajući odličan tranzitni položaj izgradnjom puta koji će spojiti vaš kraj sa Dečanima. Svi društveno-politički faktori dužni su da daju svoj puni doprinos da bi Gusinje, Plavski, Beranski i Rožajski kraj
sa svojom ponudom bili prisutniji i vidljiviji na domaćem i evropskom tržištu. Duboko smo uvjereni da će pogodan tranzitni položaj naročito doći do izražaja izgradnjom puta Plav-Dečani i da će to donijeti mnoge benefite i za vaš kraj. Početak balansiranja razvoja naših regija, infrastrukturno jačanje, bolje povezivanje svih lokaliteta u državi i široki društveno-politički konsenzus oko evropske budućnosti Crne Gore. Svakako da nas učvršćuju u uvjerenju da će sljedeći dan opštine Gusinje sa razlogom biti još svečaniji. Predsjednik vlade, gospodin Dritan Abazović. Restauranta pejzaže piktoreske, të cilat janë një mundësi jashtëzakonshme zhvillimi për verigjitjen e malit të zi. Një nga qëllimet parësore të marrjes së statusit të komunës është ndalimi i efekteve negative të migrimit ekonomik. Ai synim duhet të jetë vazhdimisht në fokus të veçeverisës lokale. Hapja e pikës kufitare me Shqipëri dhe një lidhje më e mirë me Podgoricën është një pikë thesë në zhvillimin e Gucisë. Burimet me të pasura të ujit e pishëm në vend, resurset e jashtëzakonshme pyjore, disponueshmëri në 12 muaj, përshtatshmëria për zhvillimin e turizmit veror dhe dimror, ruajt ekologjik, shëndetësor dhe turizmit elitar, potenciali skijimit, mundësia e zhvillimit të bashkimit, avantazhet për mënyrën farmere të rritjes dhe mirëmbajtjes së fermave dhe lidhjen e përllueshme të ushqimit të veçët dhe të mëdhenj. Në mënyrë që produkti dhe oferta turistike të jetë plotësisht autoktone, janë vetëm një pjesë e burimeve dhe potenciale që duhet të kapitalizohen ende nga realizimi projekteve serioze dhe të qëndrueshme. Kësaj duhet i shtohet edhe impulsi financiar i diasporës, e cila vazhdimisht shpreh interesin dhe nevojën për investime, për të ndarë me investivisht perspektivën e jetës me vendlindje. Duke njohur pozicionin e shkëlqyer të tranzitit, duke ndërtuar një rrugë që të lidh rajonin tuaj me Deçanin. Të gjithë faktorët sociale dhe politike janë të detyruara të japin kontributin e tyre të plotë në mënyrë që rajonet e Gucisë, Plavës, Beranit dhe Rozhajës me ofertën e tyre të jetë më prezente dhe më të dukshme në tregun vendas dhe evropian. Jemi thellësisht të bindur se pozita e përshtatshme transitore do të vihet në pa veçanërisht me ndërtimin e rrugës Plavë-Deçan, dhe se do të sjellë shumë përfitime edhe me rajonin tuaj. Fillimi i balancimit të zhvillimit të rajoneve tona, forcimi infrastrukturor, lidhja me e mirë të gjitha lokaliteteve në vend dhe një kostus i gjerë sociopolitik për të ardhmen evropiane të malit të zi. Sigurisht që na forcoj besimin e ditën e ardhshme e komunës së Gucisë. Me arsye të jetë dhe me solemne. Dritan Abazović. Čestitku povodom dana opštine Gusinje uputila je i predsjednica Skupštine Crne Gore, gospođa Danijela Đurović. Skupština opštine Gusinje, uvaženi gospodine Hasanđekaj, koristim ovu priliku da vama i svim građankama i građanima Gusinja uputim najsrdačnije čestitke povodom 5. avgusta, dana opštine Gusinje, jednog od najvažnijih datuma u istoriji ovog kraja, kada je 5. proleterska brigada oslobodila grad od okupatora. Snažno se zalažemo za ravnomjerni regionalni razvoj, zbog čega u predstojećem periodu posebnu pažnju treba posvetiti poboljšanju životnih i ekonomskih uslova u manjim opštinama kao što je Gusinje. Povratak statusa opštine 2014. godine otvorio je nove mogućnosti za razvoj ovog područja, te sam uvjerena da će iste biti efikasno iskorišćene na dobrobit svih građanki i građana. Uvažavajući značajan doprinos brojnih iseljenika koji potiču iz Gusinja, ipak izražavam nadu da će se u narednom periodu smanjiti iseljavanje mladih ljudi sa sjevera Crne Gore. Svjesni smo da su migracije najčešće podstaknute ekonomskim razlozima, zbog čega je neophodno sinhronizovati i odlučno djelovati svih nadležnih subjekata, kako bi se kreirale nove mogućnosti za zapošljavanje građana i unapređenje njihovog životnog standarda. Predsjednica Skupštine Crne Gore, gospođa Danijela Đurović. Nderuara
nderuar Zoti Hasanxhekaj. Shfrytëzoj rastin që juve dhe të gjithëve qytetarëve dhe qytetarëve të Gucisë të ju dërgoj urimet më të përzemërta me rastin e 5 gushtit, ditës së komunës së Gucisë. Një nga datat më të rëndësishme në historinë e kësaj krahine. Atëherë për brigada e 5 proletare çliroi qytetin nga okupatore. Jemi të përkushtuar fuqishëm për zhvillimin rajonal të balancuar, për çka në periudhën e ardhshme vëmendje e veçantë do t'i kushtohet përmirësimit të kushteve të jetës dhe kushteve ekonomike dhe komunat e vogla siç është Gucia. Rikthimi i statutit të komunës në vitin 2014 ka hapur mundësinë për zhvillimin e këtij rajoni, kështu që jam i bindur që ato do të shfrytëzohen me efikasitet në të mirë dhe të gjithë qytetarëve dhe qytetarëve. Duke vlerësuar kontributin e rëndësishëm të migrimeve të cilat kanë përjardhjen nga Gucia, megjithatë kam shpresë një periudhë e ardhshme do të zvogëlohen emigrimit të linjën nga veriu, i malit të zi. Jemi të vetëdijshëm se emigrimet më së shpeshti janë të nxitura nga arsyet ekonomike, për këtë është të nevojshme aktiviteti i sinkronizuar dhe i vendosur i të gjitha subjekteve përgjegjëse, që të krijohet mundësi të reja për punësimin e qytetarëve dhe avancimin e standardit të tyre jetësor. Me respekt, Daniela Đurović. Gusinje je opština koja je taj status povratila 2014. godine i nalazi se na nadmorskoj visini od 1014 metara. Ispod strmih padina Prokletija sa juga i Visitora sa sjevera, na mjestu gdje se ukrštaju putevi iz 3 ledničke doline. Na ušću Vruje u rijeku Grnčar. Na svega par kilometara nalaze se poznati Alipašini izvori koji su vijekovima predstavljali nezaobilazan dio svakog Gusinjanina i svakog turiste. To je najveće stalno kraško vrelo u Crnoj Gori. Poštovani, zato vam danas i predstavljamo film Oj Gusinje moje. Gucia është komunë e cila statusin e vetë e riktheu në vitin 2014. Gjitet në lartësi mbydetare 1014 metra, poshtë pateve të pjerta të bjeshkeve të Nemuna, në jug dhe Visitori në veri. Në vendi ku kryqëzohen rrugët nga 3 lugina akunajore në kryeqytetin e Vrujës dhe Lumi Gërçar. Në pak kilometra gjiten krojt e Alipashës, të cilat më shekuj kanë paraqitur pjesën e pashmangshme të secilit gusian dhe secilit turist. Këto janë burimet karstike të përhershme me të mëdhaja në Maltezi. Të nderuar, për këtë arsye sot po ju prezantoj filmin O Gucia ime. Svaka priča o Gusinju i Gusinjanima počinje i završava podsjećanjem na najljepšu i najplemenitiju duhovnu vezu čovjeka i zavičaja. Jer zavičaj niko ne doživljava i osjeća tako snažno i emotivno kao Gusinjani. I kad ne žive u njemu, Gusinje živi u njima. Veže ih magijskom snagom, utiče na njihovu svijest, osjećanja i misli, obavezuje da kao u njemu svuda gdje ih sudbina odvede budu Gusinjani. Da, Gusinjani, ponosni na sebe i svoje, na životnu filozofiju izgrađenu na iskustvu i etici čovjeka granice i istorijskih događaja koji su određivali značaj i ulogu Gusinja. Idealni prirodni uslovi i položaj učinili su da se nastanak naselja veže za početak civilizacije i života. Svjedoče o tome praistorijski crteži na okapini u bradi Vezirovoj i na kamenu u Valušnici, kao i neobični nazivi planina i lokaliteta Troja, Ropojana, Romon, Vajuša, Tatarija, Kacuber, Grnčar, koji svojom ilirskom, grčkom, romanskom, vlaškom, slovenskom osnovom otkrivaju ko je sve ovdje živio, ostavljajući svoje i ne zamećući tuđe tragove. U
krštale su se i prožimale civilizacije, vjere i kulture, svako je donosio nešto svoje, što je vremenom postojalo zajedničko, gusinjsko. Na to podsjećaju mnogi materijalni dokazi. Od ostatka rimskog vodovoda i prvog pomena naziva Gusenio u ljetopisu popa Dukljanina iz 12. vijeka, do dečanskih risovulja i zapisa iz 15. vijeka i naselja Gusinje, stanici na karavanskom putu Dubrovnik-Carigrad. O Gusinju od tada sve češće pišu mnogi putopisci i pisci, a čuveni francuski geograf Ami Boué zapisuje da u njemu vlada pravi kult cvijeća. Mađar Franc Nopča pominje neobičnu crkvu primorskog tipa na Kačaniku i grobove pokrivene velikim pločama koje narod naziva latinskim, grčkim ili vlaškim. Na rudinicama su se donedavno prepoznavala rudarska okna, a kad su tu pronađene i razne alatke, kao i nakovanj mnogo veći i teži od drugih, stvorena je osnova da uzbudi maštu i potvrdi legende o ogromnom blagu skrivenom na tajnim mjestima. Vremenom se umjesto karavanske stanice razvila varoš Gusinje, izgrađena planski, sa širokom popločanom čaršijom i 9 pravih ulica, objedinjenih kružnim putem, sa kulama i kućama na boj, fasadama ukrašenim ornamentikom, sa prostranim odajama, rezbarenim vratima i rafovima puni knjiga, svjedočanstvo materijalnog bogatstva, ali i zavidne kulture njihovih vlasnika. U turskim defterima iz 1852. godine zapisano je da velika kasaba Gusinje ima 1500 kuća, 5 džamija i 18 vjerskih škola, jednu ruždiju, srednju školu, 300 dućana, 7 hanova, 27 kafedžinjica. Gusinje je postalo važni zanatski trgovački centar, a Gusinjani čuveni trgovci. Gusinjski karavani stižu do Skadra, Drača, Kotora, Dubrovnika, Skoplja, Soluna i Stambola, donoseći raznu robu, ali i priče o životu u velikim gradovima, u koje su radoznali i vrijedni i bistri Gusinjani sve češće odlazili, ali se i vraćali, da stečeno i naučeno poklone zavičaju. Tih godina na čuveni oktobarski vašar u Gusinje dolazio je svijet iz cijele Rumelije. Od tada je ostala priča da u svijetu nema mjesta u kojem nećete sresti nekog iz Gusinja. Jedno vrijeme, poslije Berlinskog kongresa 1878. godine, Gusinje je bilo glavna svjetska tema. Oko njega je umalo došlo do svjetskog rata, izazvanog interesima velikih i moćnih ili njihovom sujetom i često nevažnim razlozima, pokazujući koliko oni mogu biti uzrok sukoba i ratova. Tada je i nastala izreka: kad u Gusinju grmi, Stambol se ljulja, a možda i ona druga, koju Gusinjani rado navode: Gusinje je centar svijeta. Ko ne vjeruje, neka mjeri. A da se u Gusinju živjelo svjetski, u skladu sa civilizacijskim vrijednostima, i da su međuvjerski i međuljudski odnosi bili na najvećem nivou, pokazuje i događaj iz 1865. godine, kada je Gusinje posjetio skadarski nadbiskup Lujo Čurčija, nekadašnji Njegošev vodič po Rimu. Uglednog dostojanstvenika ispred varoši su dočekali i pozdravili mjesni glavari, župnik, pop i hodža. Svi dućani su bili zatvoreni, sokaci i čaršija vrvjeli od ljudi koji su željeli da mu iskažu dobrodošlicu. Čak su i muslimanska djeca bila uređena kao za Bajram. Poslije krizmanja katoličke djece i mise, nadbiskup je svratio u pojedine muslimanske i pravoslavne domove. O dobrim međuvjerskim odnosima svjedoči i činjenica da se i danas u istoj ulici nalaze džamija, pravoslavna i katolička crkva.
Oduševljen ljepotom Gusinja i okoline, hroničar je zapisao: nigdje priroda nije ljepša i raskošnija tu gdje su prokletije najveličanstvenije i nigdje čovjek ne živi u saglasju i ljubavi s njom kao tu i nigdje mu se ona ne odužuje kao tu, darujući mu ljepotu i radost, bistrinu, snagu i zdravlje, vedrinu i upornost, oplemenjujući ga i duhovno obogaćujući. Masiv Bjeliča sa najvećim vrhovima Crne Gore, čuvene Maje, brza Vruja sa najnižom temperaturom vode u Jugoslaviji, ali pašini izvori, vodopad Grlje i drugi dragulji čine svaki susret s njima nezaboravnim i neponovljivim doživljajem. Ovo kamerno podsjećanje na Gusinje zaokružit ćemo pričom o ljubavi i sklonosti Gusinjana prema bogatoj tradiciji, odnosno prema umjetnosti, posebno igri i pjesmi. Narodnih lirskih pjesama nastalih na ovom prostoru ima oko 100, a Gusinjsko kolo ala Turko i igra s puškom uvršteni su u program mnogih folklornih ansambala. Kulturno-umjetničko društvo Džafer Nikočević izvodilo ih je širom svijeta, a zbog uspjeha na Jugoslavenskom festivalu u Beogradu, odmah poslije Drugog svjetskog rata, oduševljeni Beograđani su jednoj ulici dali i zadržali ime Gusinjska. Danas više nego ikad veliki broj Gusinjana živi izvan Gusinja. U nekim mjestima ih je mnogo više nego u Zavičaju. Kao da se potvrđuje priča da u svijetu nema mjesta u kojem nećete sresti nekog Gusinjanina. Ali gdje god da žive, Gusinjani žele da 2. avgusta na tradicionalni sabor dođu u Gusinje, vide se sa svojima i prijateljima, druže, raduju i vesele, pokazujući koliko poštovanjem vjekovima starog običaja i svjatkovine vole svoje Gusinje. Pjevaće se gusinjske pjesme, igraće se Gusinjsko kolo i ove, kao i svih ranijih godina, iz Gusinja će se odlaziti uz pjesmu Nikada te ostavio ne bih, kud god pođem, ja se vraćam tebi, Gusinje moje. Zabavni dio našeg programa, poštovani prijatelji, upotpunit će naši dragi gosti, a ujedno i domaćini, Đurja Pelingu, Terizo Feratović i Strahinja Paunović. Pjesverget të programit tonë do ta plotësojmë në safir tonë të nderuar, Gjyrie Pelingu, Rizo Feratović dhe Strahinja Paunović.
Kao što smo najavili, u našem zabavnom programu učestvovat će i čovjek, odnosno naš Gusinjanin koji nas je proslavio u svjetskom regionalnom takmičenju Zvijezde Granda, Rizo Feratović. Gusinj je grad koji od pamtivijeka gaji sjajne međuvjerske i međunacionalne odnose. Najbolji dokaz tome su naša kulturno-umjetnička društva koja njeguju i čuvaju kulturu i tradiciju naših predaka i naše države Crne Gore. Zato će vam se danas predstaviti kulturno-umjetnička društva Džafer Nikočević i Maja Karanfil.
është qytet i cili që nga kohët e lashta kultivon marrëdhënie të shkëlqyera ndërfetare dhe ndërnacionale. Dëshmia më e mirë për këtë janë shoqëritë kulturore-artistike, të cilat kultivojnë e ruajnë kulturën dhe traditën e paraardhësve tonë dhe shtetit tonë Malit të Zi. Kështu që sot do të ju paraqiten shoqëritë kulturo-artistike Gjafer Nikoçević dhe Maja Karafilet.
prisustvom uveličali proslavu dana opštine Gusinje. Na kraju vas pozivamo na svečani koktel u holu Doma kulture. Svako dobro i živjeli!